إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mi ćemo uz Allahu tebareke ve teala pomoć danas početi sa jednim novim poglavljem koga smo već prethodno najavili, a to je poglavlje mezija. Ova riječ mezi, a vidjet ćemo što ona znači, u arapskom se jeziku može izgovoriti na tri načina. El mezi, el mezi, el mezi i el mezi. Znači da bude na zalu ili kesra ili sukun, a da na kraju ja bude ili slobodno ili sa teštidom. No međutim, poznato je kod islamskih učenjaka el mezi. El mezi, to je najpoznatiji, znači, jezik ili izraz ili fraza kod ove riječi. Mezi je tekućina koja izlazi iz polnog organa muškarca ili žene kada se desi među supružnicima ono što se dešava među njima prije spolnog odnosa. Kada iziđe, znači, tekućina iz polnog organa koja se dešava u predigri ili slično tome, ona se naziva mezi. I ovo je izrazitije kod muškaraca nego kod žena. Pojava, znači mezi je izrazitija kod muškaraca nego kod žena. I bitno je naglasiti da čovjek ne osjeti izlazak mezija. Ne osjeti to za razliku od menija, od sperme, koju osjeti. Dok izlazak, znači mezije, ne osjeti čovjek, nego samo to može vidjeti. Autor je u ovome poglavlju spomenuo šest hadisa. Šest hadisa o kojima ćemo mi, inša Allah, teala govoriti, hadis po hadis. Oni se tiču mezija i drugih stvari koje izlaze iz spolnog organa. Prvi hadis koga je spomenuo autor jeste predaja od Alije ibn Abi Taliba radijallahu ta'ala anhu, da je rekao: Kuntu ređulen medza'a fastahijaytu an as'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallame li mekan ibnatihi minni famertu al miqdada al aswad fasa'alahu faqal yagsilu zakarahu wa tawadda وللبخاري اغسل ذكرك وتوضا ولمسلم توضا وانضح فرجك. Kaže Ali radijallahu ta'ala anhu u ovoj predaji: bio sam čovjek mezaen, kuntu ređulen mezaa, bio sam čovjek kome je puno izlazio mezi. Mezaen, kome je puno, znači izlazio mezi iz njegovog spolnog organa. Pa sam se stidio poslanika sallallahu alaihi wasallam da ga upitam o tome. Stidio sam se da ga upitam o tome ili o propisu koji se tiče mezija.
Pa sam naredio El Mikdadu ibn al Eswedu da pita poslanika sallallahu alaihi wasallam kakav je propis. Pa je upitao poslanika sallallahu alaihi wasallam pa mu je rekao neka opere svoje stidno mjesto ili stidni organ i neka se abdesti. U predaji kod Buharije operi naredbeno. Operi stidno mjesto i abdesti se. A kod muslima abdesti se i popršći ili poprskaj po svome stidnom mjestu. Dakle, ovo je hadis Ali radijallahu ta'ala anhu u kome je naredio drugom ashabu Al-Miktadu ibn al-Eswedu da pita poslanika sallallahu sallam u propisu mezija. Prvo, u ome hadisu je spomenut Ali radijallahu ta'ala anhu ashab. Jesmo li imali susreta sa Alijom? Nismo. Jednoglasno. Nismo. Nismo se susreli sa Alijom radijallahu ta'ala anhu kao prenosiocom hadisa, pa nismo govorili o njegovoj biografiji. On je Alija ibn Abi Talib radijallahu ta'ala anhu Ebul Hasan ili Ebu Turab, otac Hasanov ili otac zemlje. Otac zemlje. Kada bi se naljutio na Fatimu radijallahu ta'ala anhuma, izišao bi napolje i stavljao zemlju sebi na glavu. Pa je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa bi znao šta je, pa kaže šta to radiš o Ebu Turab? Šta to radiš o oče zemlje? Pa je znao, znači, u čemu je već stvar. Poznati ashab, o čijoj se istoriji može jako puno govoriti. No međutim, pored toga, griješe oni od zagriženih, zalutalih sekti koji smatraju da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ostavio nešto direktno ili indirektno što ukazuje da će on biti njegov nasljednik. To nije tačno. Od ehlu sunneta vel džemata takve predaje ne postoje. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem direktno ili indirektno, znači učinio hilafet Ali nakon svoje smrti sallallahu alejhi ve selleme. Zato neki od zalutali sekti koji ga čak dižu na stepen božanstva, neki od njih koji su opet zalutali, iz te zalutale sekte kažu i on je kafir. Pa kažu zašto? Pa kažu on se popeo na minberu Kufi i kazao najbolji čovjek ovoga umeta je Ebu Bekr, potom Omer. A kaže ako hoćete ja ću vam spomenuti trećeg. Pa kažu i on je koji njih dvojica. A koga Allah odvede na krivi put, nikoga ne može uputiti. On je Amidžić poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Njegova majka je bila Fatima bintu Esed ibn Hašim ibn Abdi Menaf. Poznata sahabika za razliku od njegovog babe Ebu Taliba koji je umro na svome nevjerstvu po prioritetnijem i preferirajućem mišljenju kod ehlu sunneta vel džemata. Njegova majka, Fatima, učinila je hidžru u Medinu i umrla je za vrijeme poslanika, sallallahu alaihi wasallame, pa je sišao u njen kabur. Poslanik, sallallahu alaihi wasallame, je sišao u njen kabur kada se je ukopavalo. Kažu neki da je umrla još u Mekki prije hidžre, no međutim prvo mišljenje je poznatije kod istoričara. Prenosi od poslanika, sallallahu alaihi wasallame, 586 hadisa, 20 su kod Buharije i Muslima. 9 prenosi Buharija koje ne prenosi Muslim, a 15 prenosi Muslim koje ne prenosi Buharija. Četvrti je halifa, priznati halifa kod ehlu sunneta vel džemata, radijallahu ta'ala anhu, i on je jedan od deseterice kojima je poslanik, sallallahu alaihi wasallame, po objavi svoga gospodara bez imala sumnje obećao džennet. On je prvi koji je primio islam. Od djece, ili od dječaka, ili od malodobnika. Prvi koji je primio islam. Spore se islamski učenjaci po pitanju njegove starosne dobi u to vrijeme kada je primio islam, od 7 godina pa nadalje. Neki kažu da je ispravno mišljenje da je on imao 13 godina kad je primio islam. Allah najbolje zna, za nas to toliko nije bitno, bitno je da je on prvi, znači od te mlađe generacije ili mlade potpune generacije, malodobne koji su primili islam. Oženio se sa Fatimom radijallahu ta'ala anhuma druge hidžreske godine.
I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako spominje Ebu Nuajm u svom djelu Al-Hidije, imam Zehebi u svom djelu Sir, rekao je Fatimi svojoj kćerci: Zawajtuki sayyidan fi dunya wal akhirah. Ja sam te udao za prvaka ljudi na dunjaluku i na ahiretu. Za prvaka ljudi na dunjaluku i na ahiretu. I takav je bio radijallahu ta'ala anhu. Prisvo je sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme u svim bitkama. U svim bitkama osim bitke na Tebuku. Tada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio u Medini da bude njegov zamjenik nad, znači, ljudima koji su ostali, nad ženama i djecom. Pa je kazao: O Allahov poslaniče, zar me ostavljaš u Medini sa djecom i ženama? Pa je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže: Zar ne bi bio zadovoljan da ti, kaže, budeš u odnosu na mene kao što je bio Harun u odnosu na Musa? Kako je Musa alejhi selam ostavio Haruna među svojim narodom kad je otišao na Sinajsku goru, je li tako? Pa kaže: Zar ti ne bi bio zadovoljan da budeš u odnosu na mene ono što je Harun bio u odnosu na Musa? Pa je bio zadovoljan. No, međutim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osim, kaže, jedino što nakon mene nema poslanika. Pa je i tu zatvorio vrata kadjanijama i njima šejtanskoj braći koji kažu da nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem imaju poslanici. Bilježe Buharija i Muslim u svojim vjerodostojnim hadijskim zbirkama i drugi od skupine ashaba da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao na dan Hajbera, kaže: Sada ću dati zastavu ovu borbenu čovjeku koga voli Allah i koga voli poslanik. Koga voli Allah i koga voli poslanik. I nakon ovoga nema većih šehadata. Nakon ovoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posvjedočio, nema čovjeku većeg šehadata, veće svjedočbe i ne može imati veću deređu od ove. Jer čovjek koji pogine na Allahom te barake o tala putu, možda je bio munafik. Možda nije dobro očistio svoj nijet. Možda Allah neće primiti od njega. Ali kada se posvjedoči da Allah voli nekoga i poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to ostaje. A nije nakon toga Allahov poslanik negirao da više Allah ne voli poslanika, da ne voli više, jeli, Ali radijallahu ta'ala anhu, niti njegov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Kaže da će danas zastavu čovjeku koga voli Allah i koga voli poslanik i na čijim će rukama Allah dželešanu otvoriti i dati pobjedu muslimanima. Pa je potom pozvao Aliju radijallahu ta'ala anhu. Ali je Alija imao, u oko mu je nešto upalo, pa nije mogao gledati na oko, suzilo mu je oko, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pljunuo svoju mubaret pljuvačku u njegovo oko, pa je ozdravio, pa mu je dao zastavu, pa je nakon toga muslimanska vojska doživjela pobjedu. Poslao ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako bilježi imam Ibn Mađe u svome sunenu, i kaže Šejh Albani da ova predaja vjerodostojna, poslao ga u Jemen da sudi među ljudima. Pa kaže Allahu poslaniče, kako će sud da ja ne znam o sudstvu ništa, kako da sudim? Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: Allahumma ihdi qalbe wa saddid lisane. Gospodaru moj, uputi njegovo srce i učini njegov jezik da govori istinu. I kaže, udario me svojom rukom po prsima. Kaže Ali radijallahu ta'ala anhu: Tako mi je Allaha, nikada više nakon toga nisam sumnjao ono što sam presudio. Kada sam god presudio, bio sam 100% siguran u presudu. Vi znate da čovjek kada sudi između dvojice, on ima argumente sa jedne i sa druge strane. Pa nekad sudi zbog jedne nijanse, presudi drugom čovjeku. Ali uvijek postoji velika mogućnost da je pogriješio. Ali Ali radijallahu anhu kaže: Nikada nisam nakon toga više sumnjao. To je bereket ove poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je uputio svome zetu i amidžiću Ali radijallahu ta'ala anhu. Boravio je, znači, to vrijeme u Mekki, nakon toga vrijeme u Medini, nakon toga hilafet Ebu Bekra, hilafet Omera, Osmana, i nakon toga je on, jeli, bio halifa muslimana. Umro je u 63. godini, neki kažu u 62. radijallahu ta'ala anhu. Kaže imam Ahmed: Nema ni od jednog ashaba o njegovoj siri da se više prenosi sa vjerodostojnim lancima prenosilaca što o siri Ali je radijallahu ta'ala. Najviše je o njemu preneseno, kaže, o pohvalama od strane poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Bio je izbor hajra
i izvor dobra među ashabima, bio je učen i bio je jako blag sa ljudima. I bio je jako blag i bio je jako blag sa ljudima. Kad ga je jedne prilike jedan čovjek upitao, kaže, zbog čega u vrijeme Omara radijallahu ta'ala anhu nije bilo fitne taj nereda i smutnji, a u tvoje se vrijeme pojavili fitneti i neredi, pa kaže, zato što je Omer bio pretpostavljeni onima kao što sam ja, a ja sam pretpostavljeni onima kao što si ti. Pa mu je odgovorio da je on u stvari jedan od tih koji prave fitnete i koji prave nerede i smutnje. Brojne se izreke navode od Alije radijallahu ta'ala anhu, mnoge od njih su lažne, pripisuju ih oni koji ne vole Aliju. Govore da vole, a u stvari ne vole, pa izmišljaju na njega ono što nije kazao. Jedna od njegovih lijepih izreka iz tog mora koju je spomenuo, kako bilježi Ebu Naim u svome dijelu Al-Hilije u prvom tomu na 75. stranici, kaže Alija radijallahu ta'ala anhu, nije dobro i nije hajr da imaš puno imetka, niti da imaš puno djece, već je hajr da kaže imaš puno znanja i hajr je da budeš blag, da budeš halim, da budeš blag sa ljudima, da ne budeš grub. I kaže da se natječeš sa ljudima u ibadetu. Ne u dunjaluku, nego u ibadetu da se natječeš sa ljudima. Radijallahu ta'ala anhu. Ovo je dakle samo jedna od njegovih izreka, a zaista su te izreke brojne, kako spominju, jeli, autori brojnih istorija. Ubio ga je Abdurrahman ibn Melđem el-Khariđi, Abdurrahman od Haridžijske skupine, koji su ga tekfirili, koji su ga smatrali nevjernikom, pa ga je ubio. Razilaze se islamski učenjaci gdje je njegov kabur. Velika su razilaženja, no međutim, Allah najbolje zna da nema vjerodostojne predaje na koju bi se mogli osloniti, pa da kažemo njegov kabur je na tom i na tom mjestu. Ima različitih mišljenja na različitim mjestima u tadašnjem islamskom svijetu. Dženazu mu je klanjao njegov sin Hasan, radijallahu ta'ala anhuma, i donio je 4 tekbira. Bio je jedan od najhrabrijih Arapa u svojoj vrijeme. I kada se navodi primjer o hrabrosti, onda se spominje Ali radijallahu anhu. Kad se hoće navesti primjer o hrabrosti, onda se spomene ovaj časni ashab radijallahu ta'ala anhu wa anumihi. يا صاحب الهم إن الهم مفرد أبشر بخير فإن kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio hidžu, on je ostao u njegovoj posteli da žrtvuje svoj život. To je velika hrabrost. Da čovjek svoj život žrtvuje zbog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a što je bila velika vjerovatnoća da će ga ubiti. Jer su došli da ubiju Allahovog poslanika, pa neće gledati ko je pod pokrivačem. No međutim, Allah dželešanu znajući smutnje i smicalice nevjernika, spasio je Ali radijallahu ta'ala anhu svega toga. Ovdje je bitno još naglasiti da imamo još 8 ljudi koji prenose hadisa koji se zovu Alija ibn Abi Talib. Pa da neko ne bi vidio da Alija prenosi hadis od nekog tabina tamo, pa tabin od drugog tabina, pa ovaj tegoda sahaba reći kako to da Alija živio to vrijeme. Imamo 8 ljudi koji prenose hadise, a zovu se ovim imenom. Pa moramo znači znati o kome se Ali radi. Dobro. Nađemo u jednom lancu prenosilaca Aliju ibn Abi Taliba, u koji je živio, na primjer, početkom drugog hidžreskog stoljeća ili sredinom. To nije sigurno Ali ibn Abi Talib ovaj, o kome govorimo asab. To je jedan od one sedmerice drugih. Ili osmerice drugih. Kako ćemo znati koji je od njih? Kaže se Ali ibn Abi Talib, prenosi od toga i toga, taj od toga i toga. Kako ćemo mi znati koji je Ali ibn Abi Talib? Možda je neki vjerodostojen i poznan, drugi nije. Ko zna? Ne. Ovaj Alija prenosi od tabijina. Nisu isto vrijeme. Kako ćemo mi znati koji je? Ako rađeš trojicu da živjeli u isto vrijeme, kako ćemo znati koji je? Nema to veze sa poslanikom. Jednostavno, znaćemo da vidimo od koga on prenosi. Jer nisu taj Alija ibn Abi Talib. Jer kad dolazite do ravija i prenosioca, imate svaki ravija od kojih je ljudi prenosio. Pa vidite taj Alija od koga je prenio. Možda su dvojica Alija prenijeli od istog čovjeka. Onda gledate ko prenosi od njega. Pa se jako rijetko može pokopiti da dvojica sa istim imenom prenose od istih ljudi potpuno. Jeste. Pa se onda zna znači o kome se Aliji radi, pa da se izbjegne znači ova nesuglasica koja može nastati ili po pitanju prenosioca hadisa. U ome hadisu spominje se Alija. I ko se još spominje? El Mikdad ibn al-Aswad,
I on je ashab. Kaže, naredio sam mu da pita, pa ćemo nešto kazati o kome? Al-Mikdadu ibn al-Aswadu, radijallahu ta'ala anhu. On je Al-Mikdad ibn Amr ibn Thalebe, Al-Kendi. Prisvojio sa poslanikom, sallallahu alaihi wasallame, u svim bitkama i bio je po konsensusu učenjaka konjanik na dan Bedra. Na dan Bedra smo imali koliko konjanika? Dva. Dva smo konjanika imali na dan Bedra. Dva konjanika. Jedan od njih je po konsensusu u Leme bio Al-Mikdad ibn al-Aswad. A u drugom postoje razilaženja, pa neki kažu da je drugi bio Zubeir, i onda razilaze se da li on bio, bio neko drugi, ali je sigurno jedan od njih bio Al-Mikdad ibn al-Aswad. Prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme 42 hadisa, jedan bilježi Buharija, a tri bilježi Muslim. Ovo kada govorimo, spominjemo što se tiče dva sahiha, a naravno ostali hadisu po sunenima, po musnedima, po meađimima i po drugim sporednim hadiskim zbirkama. Ukopan je u Medini, dženazu mu je klanjao Osman radijallahu ta'ala anhu 33. hidžreske godine. Kaže Bureide, rekao mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ili naredio mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da volim četvoricu ljudi. Aliju, Ebu Zara, Sulejmana ili Salmana, Salmana al-Farisiju i al-Mikdada. Da volim četvoricu. Aliju, i Ebu Zara, i Salmana i al-Mikdada. Pa su ovdje ome hadisu spomenuti ko? I Alija i al-Mikdada. Oba dvojica su spomenuti ome hadisu, a oni su spomenuti, jeli, u našem hadisu o kome govorimo, hadisu Medzija. No međutim, oko vjerodostojnosti ovoga hadisa postoji spor, neki ga smatraju ispravnim, neki slabim. U svakom slučaju, hadisi o pohvali al-Mikdada su brojni. Spominje Ibn Abdul Berr u svom dijelu al-Istijab fi ma'rifati ashab, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme čuo čovjeka kako uči Kur'an povišenim glasom, pa je rekao Ewab, on je Ewab. A Ewab je čovjek koji se puno vraća Allahu Dželešanu, koji je bogobojazan i koji pazi na granice svoga gospodara Tebareke ve Teala. A to je bio Al-Mikdad ibn al-Aswad. Jednoga dana poslanik sallallahu alejhi ve selleme je govorio o mušicima i protiv njih govorio, pa je ustao Al-Mikdad ibn al-Aswad i rekao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, o Allahov poslanice, kaže, izađi, kaže, u borbu na Allahovom putu i mi ćemo, kaže, biti s tobom, a nećemo kazati, kao što je rekao Musa u narodu Musi alejhiselam, izheb ili tezheb ente u rabbuke fe qatila inna hahuna qa'idun, idi ti i tvoj Bog pa se borite, a mi ćemo, kaže, sjedite ovdje. To su oni čija Allahovu srca zapečatio i kojima je pamet uzeo. Idi ti i tvoj Bog pa se borite, a mi ćemo sjediti ovdje. Kaže, mi nećemo biti tako. Nego kaže, izađi Allahov poslaniče, a mi ćemo te pratiti i mi ćemo se sa tobom boriti. Kaže, pa je tada poslanik sa osem osmijehnuo se i bilo mu je drago kad je čuo ovoj riječ, jer je očekivao podršku od muhađira i ensarija. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, rekao je Al-Mikdad ibn al-Aswad riječi, tako mi Allaha, kaže, da sam ih ja kazao, bilo bi mi, kaže, draže nego cijeli dunjalog da može biti moj. Pogledajte kako čovjek ponekad može kazati riječ za Allahovu vjeru i da stane u odbrani Allahovog poslanika, da cijeli život nakon toga ga ljudi spominju, pohvaljuju po dobru i da ljudi maštaju da su kazali to što si ti kazao. A Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu je rekao, ja bih volio da sam rekao ono što je on rekao, nego sve što je sunce obasjalo. Pa je spomenuo ove njegove riječi. O Allahov poslaniče, nećemo ti kazati, jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme govori o stanju halu muslimana. I čeka da neko kaže, Allahov poslaniče, pa u čemu je problem? Pa mi smo uz tebe. Kaži što treba, mi izvršavamo. Pa je rekao ove riječi koje zaista zlata vrijede i koje se neće moći vagati nikakvim zlatom i draguljima na sudnjem danu. Pa je to sigurno jedna od odlika Al-Mikdada ibn al-Aswada i ovu predaju bilježi imam Hakim u svome dijelu Mustedrak, imam Ahmed u svome Musnedu. Ovo bi bilo ukratko o siri ove dvojice ashaba radijallahu ta'ala anhuma. Možda više nego ukratko, ali znači tema naših predavanja je vezana više za propise nego za
same, znači, siru prenosioca hadisa, pa samo spomenemo nešto, znači, od onoga što je navedeno, što se navelo ili u hadijskim zbirkama ili knjigama istorije. Kaže Ali radijallahu ta'ala anhu u ome hadisu: kuntu ređulel medzaen, bio sam čovjek, tako je u prevodu originalnom, bio sam čovjek u prošlom vremenu koji je, kome je puno izlazio meziji. Islamski učenjaci ovo tumače, neki pa kažu bio sam, znači bio sam i više nisam. Prošlo je. No, međutim, moje mišljenje je slabo. U arapskom jeziku se može kazati bio sam i odnosi se i na sadašnje vrijeme. Kao što uzvišeni Allah Želešanu kaže: wa kana Allahu alimen hakima. Allah Želešanu je bio taj koji je sve znao i koji je bio mudar. Znači da više nije? Nikako. Znači bio je i ostao i bit će vječno. Dok od čovjeka je uglavnom bio je i sada sam, znači koristi se u ovome, jeli u sadašnjem vremenu. Kaže: bio sam čovjek kome je puno izlazio, kome je puno izlazio meziji. U predaji koju bilježi imam Ebu Davud u svome sunenu, koja ima vjerodostojan lanac prenosilaca, imam Nesai, Ibn Hibban i drugi, kaže: bio sam čovjek kome je puno izlazio meziji, pa sam se, kaže, kupao u zimi, kaže, dok se nije počela koža guliti sa mojih leđa. Od kupanja. Kupao sam se toliko, a naročito kupanje zimi, jeli, biva otežano. Pa sam, kaže, došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i rekao mu to, pa je rekao, kaže, kada vidiš da ti je izišao mezi, operi svoj stidni dio i abdesti se abdestom za namaz. Ovdje vidimo da je Ali radijallahu ta'ala anhu kupao se u teškim uvjetima, držeći se za ono što je smatrao da je ispravno. Pa nije, znači, tražio opravdanja da se ne kupa. Iako je njegovo kupanje bilo bespotrebno. No, međutim, on je htio da slijedi ono što je smatrao ispravno. Kao što jedan od islamskih učenjaka kaže, kada je čuo hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koga bilježi imam Nesai i drugi sa ispravnim lancem prenosilaca, kada se dotaknu dva obrezana dijela, misli se na muški i ženski spolni dio, obavezno je kupanje. Kad se kaže dotaknu, islamski učenjaci ne smatraju samo doticaj, sam doticaj da obavezuje čovjeka na kupanje, nego kada se, znači, desi nešto malo više od toga. A sami doticaj po konsensusu uleme ne obavezuje na kupanje. Samo doticaj. Ovdje se tijelo kazati, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je govorio, to je govorio sa jednom etikom. Znači, kada se desi nešto malo više od samog doticaja, onda se treba kupati. Pa kaže ovaj islamski učenjak, kada sam čuo ovaj hadis, kada se dotaknu dva obrezana dijela da se treba kupati, kaže, smatrao sam da su to, da je to pupak i ova pupčana vrtca koja se, jeli, održe kod djeteta, pa i to odrezani dio. Kaže, a imao sam tjesnu kuću, pa kada bi god prošao pored svoje žene, tjesna kuća, kaže, dotakne se, kaže, moj stomak sa njenim, kaže, ja na kupanje. Dok se, kaže, nije počela guliti koža sa mojih leđa, tako se kaže u arapskom jeziku, to je, jeli, prenesenom značenju, kaže, dok se nije počela koža guliti sa mojih leđa, dok nisam sreo imama Neovija, pa mi je kazao da se to ne odnosi na to, nego da se to odnosi na nešto drugo. Kaže, pa sam bio rahat nakon toga. Pa čovjek, nepoznavajući jedan propis, može režati sebi vjeru. Zato šeitan voli džahila. Šeitan voli čovjeka džahila. Lahko mu priđe sa svake strane. Čovjek mi je došao jedan dan i pita me: imaš li, kaže, vremena malo da porazgovaram? Pa sam mu rekao: nemam vremena, sada žurim. Kaže: nema problema, kaže, ja neću klanjati, kaže, dok ne nađeš vremena. Kaže: ja ostavljam, kaže, namaz, ja ostavljam, kaže, vjeru, kaže, dok ne nađeš vremena. Pa sam rekao: imam vremena i previše bujrum. Reci o čemu se radi. Kaže: radi se, kaže, o tome da ja imam, kaže, problema sa vesvesama. Imam problema sa vesvesama i, kaže, ja se dugo kupam. Pa koliko se kupaš? Kaže: kupam se 6 sati. Dođem, kaže, navečer u 8 kući posle jacije, zimskom periodu, i, kaže, kupam se do 2 po ponoći. Pa dobro, reko, kako se kupaš? Kaže, jednostavno, kaže, ja se okupam sam i onda, kaže, smatram, kaže, da je na meni, kaže, bilo nečistoće. Dobro, razumijem. Kaže, pa je ta nečistoća prilikom kupanja prskala po, jeli, onome tušu, kako je ograđen tuš, prskala. Pa, kaže, onda sapiram tuš. Onda tušira ili kupa tuš. Pa, kaže, kada to uradim, kaže, onda je, kaže, nešto sa te strane prskalo na mene.
Pa kada je opet sebe sapere. A međutim, kada sam sebe saprao, opet je prst i tako 6 sati on se tušira. Abdest uzma 2 sahata. 2 sahata uđe da uzma abdest. I kad uzme tavan, kad završi, ne, kaže sada iz početka. I opet se vraća. Ovo vam znači govorim što sam čuo sa svojim ušima čovjeka. I kaže, moja majka kada pere moju odjeću, kaže, ja je kontrolišem. Ona kaže, stavi odjeću u mašinu i kaže, istog momenta ja je, kaže, natjeram da su svoju odjeću mora skinuti i staviti u mašinu, pravim da se mora ići kupati. Ona. Zato što je stavila njegovu odjeću da se pere, koja on smatra da je nečista, pa je dotaklo nju, pa je nečistoća prešla na nju, na njenu tijelo, na njenu odjeću, pa se ona sam mora jadnica trpiti njegov džehl, njegovo neznanje i svese koje ima. I tako pričao mi još stvari koje, subhanallah, bolje im sada i ne pričam. Kada vidi u kakav džehl može musliman da upadne i kako šeitan da ga može da ga odradi i da čovjek na kraju kaže, ja ću, kaže, ostaviti vjeru. Ja, kaže, neću više klanjati, jer ja, kaže, ovo ne mogu više podnijeti. Ja vjerujem da ne može podnijeti. I sigurno normalan čovjek to ne može podnijeti. I za normalna čovjeka to nije vjera i zato nam to Allah što nije propisao. Nego nam je propisao vjeru lahkom i jednostavno. Pa je on sam sebi otežao i nakon toga došao u stadi da hoće da iziđe iz Allahove vjere. Subhanahu wa ta'ala. Pa je džehl drag šeitan. I on voli čovjeka da ga zavede sa te strane i da mu oteža vjeru. Pa je ovdje, ali je radijallahu ta'ala anhu kupao se i zimi. I u teškim uvjetima. Čovjek uvijek nije jednostavno da ugrije vodu i slično tome, našto u njihovo vrijeme. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nemoj to, kaže, više činiti, već je dovoljno da opereš svoj spolni organ i da se abdestiš nakon toga. U predaji koju bilježi imam el-Bejheqi, od Ibn Džurejđa, od Ata, kaže da je Ali radijallahu ta'ala anhu čak fitilj stavljao u svoj mokračni kanal da mu ne izlazi mezi. Toliko je mezi izlazio iz njegovog tijela da je morao fitilj koristiti da ga stavlja, znači da zatvori izlazak i da spriječi izlazak mezija. Što svakako nije šerijatom propisano, jer to čovjeku izaziva mnoge bolesti i može da ima, znači, problema nakon toga, već jednostavno učini ono što je Allahov poslanik sa osam. I pogledajte upute Allahov poslanika. Svi ti problemi, toliko mezi izlazi da mora piti ili stavljati u mokrični kanal, ali mu kaže poslanik sa osam, kada nešto vidiš, kaže, operi svoj spolni organ i jaci. Subhanallah, vjere i dina. Nije nas opteretio Allah Jelšanu ničim. وَمَا جَعْلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجِ I nikakve vam poteškoće u vjeri načinio nije. Nikakve. فَسْتَحْيَيْتْ Pa sam se stidio pitati poslanika sallallahu alaihi wasallam. فَسْتَحْيَتُ فَسْتَحْيَيْتُ Jedno i drugo može, ali prvo ispravnije. فَسْتَحْيَيْتُ Stidio sam se da pitam poslanika sallallahu alaihi wasallam. I stid je, braće, u islamu dio imana. Stid je ogranak od imana. I stid je nešto veliko u islamu. I stid je kod čovjeka veliki, ali je kod žene veći. Čovjek svojim stidom dobiva deređu kod Allaha. Ali žena svojim stidom dobiva deređe i deređe. Pa je stid kod žene veći fadilet i veća odlika nego kod muškarca. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u predaji koji bilježi imam Buhari i imam Ahmed, idha lem testahi fasna ili tefa al mašit. Ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. I zaista, ko se ne stidi, šta da mu govoriš? Ko nema stida i srama, šta da mu kažeš? Radi šta hoćeš. Ali ćeš odgovarati za to što radiš. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, stid ne dolazi osim sa hajrom i dobrom. Stid ne dolazi osim sa hajrom i dobrom, subhanallah. Pa niko nema pravo kazati da je stid loš i da je stid pokuđena osobina. Kod onih koji su izgubili osjećaj za bilo kakvim fadiletima ljudskim, kod nje je stid pogrdna osobina. Kod nje je ljubomora pogrdna osobina. Sve što je hajr, kod nje je loš. A sve što je šer, kod nje je dobro. Stid je u islamu pohvalna osobina. No međutim, stid koji je šerijat propisao. Ne svaka vrsta stida. Ima stid u islamu koji je pogrdan. Pa je stid u islamu pogrdan da čovjek vidi zlo, a neće da ga ukloni, a može ga ukloniti. Ili da vidi čovjeka da čini munker, a može ga nasavjetovati, a neće da ga nasavjetuje, stidi se i slično tome. To je pogrdan stid.
Ili pogrdan je stid da čovjek stidi se da nauči znanje. Da je toliko stidljiv pa da ne može učiti znanje. Bileži Ebu Nuajmu el Hilije sa lancem prenosilaca koji odgovara Buharini i Muslimovim kriterijima od Mujahida radijallahu ta'ala anhu da je govorio dvojica ne mogu učiti znanje nikako. Dvojica nikad ne trebaju pokušati da uče znanje. Čovjek koji je ohol i čovjek koji je stidljiv. I zaista to su dvije krajnosti i ne trebaju pokušavati, neće stići sa svojim znanjem i dokle. Jer će Allah žao sa njihovim znanjem odvesti u dalalet, jedan će naučiti, otići u dalalet, a drugi neće zbog svoga stida naučiti nikako. Pa ovdje vidimo radijallahu anhu, ali je radijallahu anhu da se je stidio pitati. To je pogrdna vrsta stida, je li nije? Jeste pogrdna vrsta stida općenito. Ali kada se govori o Alinom slučaju nije. Jer je on nama pojasnio zašto. Kazano je zašto. On rekao mu pitao bio bi to rado. Ali nisam pitao zbog toga i toga. Pa smo govorili zbog čega? Jeli? Zbog mjesta. Čijeg je poslanika sallallahu alejhi ve sellem kod Alije. To jeste zbog toga što je bio njegov punac. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. No međutim ne samo to. On je poslao drugog čovjeka da pita. Pa je izgubilo se to svojstvo stida, tako? On nije pitao sobom, ali je potputio drugog čovjeka ili nagovorio ga da pita, pa je znači u svakom slučaju, pa u svakom slučaju učinio ono što je trebao da učini, što je bilo do njega. Limekjani ibnetihi kaže, zbog mjesta poslanikove, salosevim kćerke, kod mene. Jer mezi uglavnom izlazi kada čovjek priđe svojoj familiji, svojoj porodici, svojoj hanumi, naslađuje se njenim tijelom, pred igra i slično tome, pa se desi. Pa bi pitanje to pred njenim babom bilo, znači, pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem bilo teško, ali možda je bi teško palo i poslaniku sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. Pa sam naredio El Mikdadu ibn Lesvedu da pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem u predaji koju bilježi Buharija svome sahihu, pa sam naredio jednom čovjeku. A taj čovjek je ko? El Mikdad ibn Lesvedu, je li tako? Pa ne mora značiti. Kaže se čovjeku, u ovoj predaji došlo pojašnjenje da je to ko? El Mikdad ibn Lesved. No međutim, vidjet ćemo da ima i drugi neko koji je ovdje umješan u ove predaje. Pa sam naredio čovjeku da pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U predaji koju bliži ima Ahmed ibn Nesai ibn Hibban, kaže pa sam naredio Ammaru ibn Jasiru da pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da sam naredio Ammaru ibn Jasiru, a u predaji koju bliži ibn Hibban ibn Huzeime kaže, pitao sam ja poslaniku. Šta ćemo sad? Očito ima li kontradiktornost u predajama? Naredio je jedan put, ja sam se kada stidio, pa sam naredio El Mikdad ibn Lesvod. Pa kaže, naredio sam Ammaru ibn Jasiru. Pa kaže, pitao sam ja sam. Pa kako si pitao sam, a ti se stidio? No međutim, islamski učenjaci kada dođu do ovakvih predaja, onda ih pokušavaju pomiriti. Pokušavaju pomiriti ako su predaje vjerodostojne. Ibn Hibban je pomirio ove predaje i sa njim se složio Ibn Mulekin na tom pomirivanju. Kaže, prvo je naredio, ali mi kada Ibn Lesudu. Sreo negdje i kaže, pitaj poslanika Salosa. Potom sreo negdje Ammar ibn Jasira, pa kaže, pita i ti za svaki slučaj. Potom, nakon toga, kada je čuo odgovor ili nije čuo odgovor, otišao je pa sam upitao, jer mu je bilo teško. Pa se mogu pomiriti predaje. Nema nikakve, znači, kontradiktornosti prave zbog koje mi trebali odbiti, znači, neku od ovih predaja. I ovo potvrđuje predaja da je potputio ili nagovorio oba dvojicu da pitaju i El Mikdada ibn Lesvoda i Ammara ibn Jasira. To potvrđuje predaja koji bliže Abdurezak u svome Musannefu, u kojoj stoji. Od Enesa kaže, spomenuje Aliju da je naredio Ammaru i El Mikdadu da pitaju poslanika sallallahu alejhi ve selleme o čovjeku koji ima puno, znači, problema sa mezijem, kome puno mezije izlazi, pa su oni pitali poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je to rekao. Kaže Ibn Abdul Bar radijallahu ta'ala anhu, to je jedan veliki malikijski pravnik iz današnjeg Endelusa ili Španije, ove, kaže, predaje koje se navode od Alije su sve, kaže, vjerodostojne. Mi vjerodostojni lanac prenoslaca i kaže, mogu se lahko usaglasiti i nema među njima, kaže, kontradiktornosti, a najbolja je, kaže, predaja Abdurezaka, koja je spojila, jeli? Ovaj kaže, u jednoj se predaji kaže, potputio sam El Mikdada, u drugoj potputio sam Ammara, no međutim, predaja Abdurezaka je spojila, kaže, potputio sam njih dvojicu da pitaju poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. U predaji koju bileži Rame Hrumzi u svome dijelu El Muhaddisul Fasil, kaže se,
Sve ome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednog dana, a ja, kaže, sam pobljedio. Ra'ani šahiba. Vidio me, kaže, sad sam bio pobljedio. Pa me je pitao, zbog čega si blijed, o Alija? Pa je rekao, Allahu poslaniče, tako i tako mi se dešava. Toliko je sebi otežao Alija radijallahu ta'ala anhu, da je pobljedio samo od kupanja. Jer treba za svaki namaz čovjek da se kupa najmanje. Pa možete zamisliti, 5 puta da je čovjek obavezan da se kupa dnevno. Ko bi to izdržao? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zbog čega, kaže, zbog mezija, kaže, nemoj, kaže, kada se to desi, onda samo operi svoj spolni organ i uzmi abdest ili obnovi svoj abdest. Dalje se kaže u ovoj predaji, u jednoj od verzija kod imama Muslima koji smo spomenuli na početku hadisa, vandah farđek, i popršći svoje stidno mjesto. Ko će mi kazati kakva je razlika između ovoga i prejšnjih predaja? Peri, popršći. Velika je razlika, tako? Jer kad popršiš, nisi oprao. No međutim, kažu islamski učenjaci, ovo popršći smatra se šta? Operi. Jer u arapskom jeziku dođe, tako dođe riječ, znači da popršćem odjeći, to znači da opereš. Znači da dođe vode malo do nje, jeli? Pa je ovdje, jeli, prskanje u smislu pranja. Znači može jezički biti tako, a kada i ne bi jezički bilo tako, onda bi ova prijašnja predaja, šta, protivsirla ovu. Jer je pranje vrše nego prskanje, pa ti uvijek moraš ići na ono što je više i na ono što je, na ono što je veće. Jer ono što je veće obuhvata ono što je niže. A ono što je niže ne obuhvata ono što je veće, jel tako? Kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko klanja namaz u džematu, ima 25 nagradu, 25 deređa. U drugoj predaji 27. Šta ćemo raditi? Ima 25 od 27. 27. Jer kad kažemo 27, onda smo kazali ujedno i 25, jel tako? Jer 27 obuhvata 25, ali kažemo 25, nismo kazali po drugom hadisu. Tako isto i u ovome slučaju. Tako isto i u ovome slučaju što se tiče pranja. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje u ovoj predaji, jagsil zekerahu, opraće stidno mjesto. Ovdje opraće nije došlo u naredbenom obliku. Opraće stidno mjesto, znači nije naredba. Znači može čovjek da ne opere, jel tako? Jer ako nema naredbe, onda je to samo sunnet. No međutim, to je pogrešno tako kazati. Jer ponekad u arapskom jeziku, arapski jezik je takvu belagu ima i stilistiku, da se može nešto kazati u sadašnjem vremenu, a cilja se naredba. I to je da bi se čovjeku ljepše obratio. Mi nećemo, na primjer, kada kažemo, na primjer u knjigama, u fusnotama, vidi to i to djelo, to i tu stranicu. Vidi je naredbeni oblik, je li tako? Nekome naređuješ vidi. No vidjeti, kada kažeš vidjeti, je li to blaže? Kako nije vidjeti? To je kao nasihat, vidjeti tu i tu knjigu. Ili uporediti tu i tu knjigu, ali nisi kazao uporedi ili vidi, tada si mu već naredio. Pa je to blaži izraz. Pa se ovdje isto kaže, opraće se stidno mjesto, misli se na naredbu. Uzvišeni Allah dželešanu kaže, wal walidatu yurdi'ne, i majke doje. Naredba je za dojenje. Wal mutallaqatu yatarabbasna, i razvedene neka sačekaju. Ili razvedene čekaju. Ali to je neka sačekaju. Thalathata quru. وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءَ. A žene koje su puštene, čekat će sobom 3 kurua. 3 kurua. Ili 3 mjesečna pranja, ili 3, znači, čista perioda s odnosno razilaženju među islamskim učenjacima. Pa je ovdje došao, znači, sadašnji oblik, prezent, a sa njim se misli šta? Imperativ. Naredbeni, misli se naredbeni oblik. O mu'mine, brate moj, govorim ti dobro čuj. O mu'mine, brate moj, govorim ti dobro čuj. Dragom Rabbu ti robu, ila ilaha illallah. Dragom Rabbu ti robu, ila ilaha illallah. Čefin će te čekati, u kabur se spustiti, zatim će te pitati, la ilaha illallah. Zatim će te pitati, la ilaha illallah. Iz ovoga se hadisa može zaključiti da nakon izlaska mezija nije obavezno kupanje i nema razilaženja među islamskim učenjacima. Svi su složni da nakon izlaska mezija nije obavezno kupanje. Čovjek se približi svojoj hanumi,
zagrli je, poljubi je i slično tome, i osjeti da mu je izišlo nešto. Neće osjeti, u stvari, vidi. Kazali smo da se ne može osjeti, ali. I vidi da mu je nešto izišlo. Koliko ima ljudi, ide se kupati. Nije potrebno zbog toga da se kupa. Samo opere svoje stidno mjesto i abdesti se. Ne treba sam sebi otežavati svoju vjeru. Samo se nakon toga abdesti. Jer to nije sperma, to nije izlazak sperme. Čak ćemo vidjeti možda kada dođemo da ni svaki izlazak sperme i svaki vid izlaska sperme nije obavezno, nakon toga nije obavezno kupanje. Nego u određenim uslovima i uvjetima koje su naveli islamski učenici. Pa čovjek ne treba sebi znači otežavati, ne treba sebi otežavati svoju vjeru. Možda će neko kazati, pa to je zbog šehvete izišlo. Zbog šehvete je izišlo mezi, kažemo, nema veze. To nikove nema veze, jer se nije desilo, znači nije se desio izlazak sperme iz stidnog organa. I ovom je hadis također dokaz da izlazak mezija kvari šta? Abdest. Da izlazak mezija kvari abdest. I to je stav imama Ebu Hanife, Šafije, Ahmeda i džumhura islamskih učenjaka, većine islamskih pravnika, da je obavezan nakon izlazka mezije, da je obavezan, jeli, da je obavezan abdest. U ovom je hadis također dokaz da je mezij šta? Čist ili nečist? Nečist, jer ga treba prati. Neki učenjaci ovdje i džma islamski učenjaka da je to nečist koju treba oprati. U svakom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazao znači da se to čisti i da se pere. Razilaze se islamski učenjaci je li obavezno čovjeku da opere cijeli svoj spolni organ ili samo jedan njegov dio, samo mjesto gdje je dotakao taj jeli neđasat ili mezije. Spore se znači po tome pitanju, pa kažu hanbelijski učenjaci malikijski da treba oprati cijeli stidni organ. Dok drugi kažu, džumhur uleme, većina kažu dovoljno da opere samo mjesto koje je dotakla nečistoće ili koje je dotako mezi. U svakom slučaju, prvo mišljenje je preče. Prvo mišljenje je preče, jer je time, jer je poslanik sam se rekao neka opere, znači svoj spolni organ, a pranje spolnog organa obuhvata pranje, znači cijelog toga dijela. U ome hadisu je tako da je obavezno da čovjeku da pere vodom, da se čisti vodom. I da nije ispravno šta čovjeku da, očisti se od mezije čime? Kamenom. Ili manamicom, palomom i slično tome, nego treba oprati. Osim ako nema, to je druga stvar. Međutim, kažu da je ovdje, jer je poslanik sam rekao neka to opere. Znači nije rekao samo neka ukloni, neka očisti, neka kaže opere vodom. Pa je pranje, znači, ovdje bolje i preče. I to se zaključuje iz hadisa. Allah najbolje zna. U ome hadisu je također dokaz da je dozvoljeno čovjeku da nađe nekoga kao zamjenika za sebe, za svoje, kada hoće da dobije fetvu za nešto, da pita nekoga, znači da mu postavi pita, da postavi pitanje za njega, pa da mu odgovori. I Buharija je na osnovu ovoga hadisa slovio poglavlje u svome sahihu, babu meni stahja fe emara gajrehu bis su'an. Poglavlje, onaj koji se stidi pa naredi nekome drugom da nešto pita. Tako je, znači, imam Buharija naslovio poglavlje u svome sahihu. Ibn Kattan el-Maliki, jedan od poznijih učenjaka malikijske pravne škole, kaže da to nije dozvoljeno i da to nije ispravno, osim da je to bilo dozvoljeno samo ashabima. Kaže, zbog toga što onaj ko ti prenosi može pogrešno prenijeti. Što onaj ko ti prenosi može pogrešno šta? Prenijeti. Pa možeš i ti pogrešno razumjeti. Može onaj koji ti kaže pogrešno kazati i slično tome. U svakom slučaju to je ispravno i to je, znači, i to je dozvoljeno bez keraheta. Znači nije to pokuđeno. U ovome hadisu isto tako, braćo moja, cijenjene sestre, dokaz da čovjek treba da se lijepo ophodi prema svome tazbinstvu. Prema tazbinstvu. Sa posebnim edebom. Sa posebnim edebom i sa posebnom etikom. I to je danas stvar gdje su muslimani zakazali. Tazbinstvo je u mnogim slučajima liči na džehennem. Tako se ljudi ophode kada dođe do sazbinstva, da dolazi do kidara rodbinskih veza i slično tome. Vidimo iz ovoga hadisa kako je Ali radijallahu ta'ala anhu poštivao poslanika sallallahu alejhi ve selleme, zbog čega? Ne zbog toga što je poslanik. Jer zbog poslanik tada bi ga najbolje trebao, najviše bi trebao da ga pita njega sallallahu alejhi ve selleme, jer on najbolje poznaje Allahove propise. No međutim, kada je stidio sam se zbog mjesta njegove kćerke kod mene. A to je, znači, zbog tazbinstva. Pa zato čovjek ne treba da spominje pred ženinim ocem, niti bratom, niti sinom, niti amidžom, niti dajđom, nešto što se tiče njihovog intimnog života.
treba znači da bude što dalje od toga, jer to ponekad teško padne ili ljudima. I čovjek treba da pita, kada pita šerijatski propis, da pita on sobom, ako može. Bolje je nego da kaže nekome drugom da pita za njega. Jer ponekad kada čovjek pita, treba dodatno pojašnjenje. Trebaju dodate neke stvari koje čovjek možda ne može kazati, koji je zamjenik onoga koji pita. Pa onda treba da pita sam sobom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah se smilovao ensarikama, nije ispriječio njihov stid da se pouče svojoj vjeri. Pa bi ensarik je došla poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kazale, o Allahov poslaniče, inna Allahe la yastahi min al-haq. Allah se ne stidi istine. Kada žena nešto vidi nakon spavanja, sanjala nešto, pa vidjela nakon spavanja, ustala, da li se treba kupati? Kaže, ako vidi vodu da je izišla, neka se kupa. Ako ne vidi vodu, neka se ne kupa. Pa je došla sa jednim edebom, pa zato je pogrešno da ljudi kažu, nema stida u vjeri. Allah je to neispravno. U vjeri je sam stid. I sva je vjera građena na stidu. Kako nema stida u vjeri? Nego kaže kako je rekao Allah Ješanu, inna Allahe la istahi min al-haq. Wallahu la istahi min al-haq. Allah se ne stidi istine. Reci onda tako i tako. Tako znači treba kazati, a ne kazati u vjeri nema stida. U vjeri je sam stid i u vjeri je svaki stid. Isto tako u ovome hadisu je dokaz da ne treba čovjek da priča pred bližnjom svojom rodbinom, niti ženinom rodbinom, niti daljnim ljudima, niti pred bilo kim o intimnim stvarima koji se vežu za muškarca i ženu. Osim ako je to, osim ako je to nužda. Kao što je u ovome slučaju. Pa je Ajša radijallahu ta'ala anha kazala kada trebaju supružnici da se kupaju. Kada je došao Seleme, bio sa ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem u džamii, pa oni pričali o tome kada treba čovjek da se kupa nakon kontakta muškarca i žene. Pa kaže mu Seleme, kaže, znaš ti kakav je tvoj primjer? Kaže, tvoj primjer je primjer jednog, kaže, pileta koji je čuo, kaže, pjetla kako kukuriču, a ne zna, kaže, kukurikati, ali kaže, kukuriče sa njima. Pa je Seleme tad bio mlad, čuo ashabe kako pričaju nešto o kupanju, pa je došao da pita Ajšu radijallahu ta'ala o tome. Pa kaže, ti si takav i takav. Ali kaže, obavijestit će to propis. Neće sakriti propis. Kaže, kada se, čuva sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao, kada se spoje dva obrezana djela treba se kupati. Pa Ajša radijallahu ta'ala poučila znanju. I znači, to je dio intime. Ili da ona kaže tako, ili Allahov poslanik da kaže, to ja činim sa ovom ovdje, kaže, pa se onda kupam. To je bilo da pouči ashabe. No međutim, mimo toga ne treba govoriti jer su došli hadisi kod imama Muslima koji ukazuju na pogrdu i na zabranu, da je to zabranjeno, da je haram, da čovjek priča znači nešto o svojoj intimi, ako za tim nema nikakve jeli potrebe, ako to nije nužno. Ovdje se zaključuje iz hadisa isto tako kada kažemo te vodda vondah perđek, abdesti se i operi ili popršći svoj spolni organ. Znači prvo se abdesti pa onda operi, je li tako? Tako došlo u hadis. Prvo se abdesti, pa onda operi. No međutim, u arapskom jeziku kada dođe we, ovaj veznik we, on se razlikuje od te i summe. Pa kad kažemo dehale Muhammedun wa Ahmed, ušao je Muhammed i Ahmed, ne znamo koji je prvi ušao i ne znamo koliki je vremenski period između njih. Ne znamo. A kada kažemo dehale Muhammedun thumma Ahmed, ušao je Muhammed, potom Ahmed, onda je ušao prvo Muhammed, a Ahmed nakon njega, koliki vremenski period, ne znamo. Ali kad kažemo dehale Muhammedun fe Ahmed, ušao je Muhammed, pa Ahmed sa ovo fe, nije sa ove, onda to znači ušao je Muhammed i odmah za njim u stopu Muhammed. I to je preciznost arapskog jezika. A ovdje je rekao poslanik sa osam šta? Abdesti se i we wandah ferđek i popršći. Pa ne znamo šta je jedno prije drugog. Pa se vraćamo na druge predaje u kojima se spominje prvo šta? Pranje, operi svoje sino mjesto pa se abdesti. I riješen problem. Riješen jednostavno problem, znači kada se samo poznaje ova stvarnost. Neki malikijski učenjaci iz kasnijih generacija kažu da čovjeku nije dozvoljeno da opere svoje stidno mjesto osim pred sami, šta? Abdest. Jer kaže ovdje u prvoj verziji rečeno neka opere svoje stidno mjesto i neka se abdesti. Jer oni smatraju da ue znači isto tako odma da se čini iza toga. No međutim, to je slab mezheb, to je neispravan mezheb i to je slabije mišljenje. Ispravno je da može čovjek oprati pa da se nakon toga abdesti, znači nije vezano pranje sa abdestom
Znači nema nikakve veze. Vidimo, znači, iz ovoga hadisa da se mogu zaključiti brojne koristi vezane za meziju, i to je ono što se čovjeku često dešava, pa je obaveza, znači, da se poznaju ovi propisi, da čovjek ne bi sebi otežao s jedne strane svoju vjeru, ili da ne bi sa druge strane uskratio vjeri njen hak i pravo koje joj pripada, pa da ostavi nešto od propisa, pa da ne daj Bože pokvari ili svoj namaz, ili svoj post, ili nešto od svojih ibadeta. Pa ćemo, inša Allah ta'ala, sa ovim završiti hadis Alije radijallahu ta'ala anhu, a narednog puta ćemo govoriti o hadisu Zejda ibn Abdillaha radijallahu ta'ala anhu al-Mazinija, koji je isto tako vezan za izlazak, znači nešto od onoga što izlazi, jeli, na jedan od dva otvora. Moleći Allaha tebareke ve teala da nas pouči našoj vjeri i ispravnom znanju sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da popravi naša djela i djela naših porodica, naša stanja i stanja naših porodica, da nas uvede u dženecka prostranstva sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, njegovim ashabima Abu Bekrom, Omerom, Uthmanom, Alijom i Muavijom radijallahu ta'ala anhum, iskrenim dobrim i šehidima, a divni su oni društvo. Allahu ta'ala alem, sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, jazakum Allah. Ovdje imamo par pitanja koji su nam pristigli internet mrežom. Prvo pitanje glasi: mater mi je Hrvatica, kada umre, da li mogu prisustvovati sahrani i snositi troškove ukopa? Vjerojatno se misli da je onaj ko pita da je musliman, da je primio, znači, islam, ili je ostao na vjeri svoga babe, ako je bio musliman i sliš o tome. Oko ovoga pitanja postoje razilaženje među islamskim učenjacima. Neki su dozvolili da se prisustvuje sahrani i da čovjek, znači, okupa svoga bližnjeg i da ukopa i slično tome, ako je nevjernik. I to je jedno od priznatih mišljenja. Koliko sjećam, učenjac hanefijske pravne škole to dozvoljavaju i drugi. I o tome je bilo opširnije govora, ako hoće da se vrati, znači, na knjigu o dženazi, ima, znači, o ome pitanju opširnije što nije se govorilo. Prisustvo dženaze se može, Omer radijallahu ta'ala anhu kaže neka ide ispred dženaze. Neki kažu da nema smetnje da se ide iza i slično tome. Neki kažu neka se izdvoji kada je budu spustali u kabur. Znači da se izdvoji mimo toga, mimo, jeli, ono mjesta, znači, gdje se ukopava. U svakom slučaju ne smije čovjek dobiti, ne smije dobiti svome umrlom bližnjem ako je nevjernik, ako je umro na svome kufru. Salamu alaikum. Alaikum salam. Interesuje me da šejh pojasni propis uzimanja gusla za žene u situaciji kada dotiša nosi platenice ili neki drugi vid uplitanja kose, kako treba postupiti da se kosa raspliće na dosala nagradi. Inšallah ta'ala nećemo požurivati, doćemo do ovoga pitanja. Govorit ćemo, inšallah ta'ala, imamo posebno poglavlje koje se zove Babul Dženabe, poglavlje Dženabeta, o kome ćemo govoriti kako se uzima gusul, jeste kako se gusuli nakon odnosa, kako se gusuli nakon hajba i slično tome, pa neka se, znači, malo strpe. U svakom slučaju žena neće raspletati pletenice kada se kupa nakon spolnog odnosa. Ne mora raspletati, nego samo neka vodu, dovoljno neka natopi pletenice, to je dovoljno. A s tim da mora doći voda do koljena kose. A kada se radi nakon hajba, neka rasplete pletenice, to je bolje i to je preče. Imam ušteđenih para koje sam sve posudio braći u različitim terminima. Kako da postupim kada dođe vrijeme da dajem zekijat? Da li da dadnem na te pare zekijat? Ovdje se islamski učenjaci spore kada čovjek posudi muslimanu pare, da li da daje zekijat na njih? Ako dadne, imaće nagradu i tomu je bolje i preče. Ako može dati? Ako može dati zekijat za sve pare koje je dao, neka dadne, tomu je bolje i preče. Naravno, zekijat je u našoj vjeri, alhamdulillah, 2,5%, ako se radi, znači, o valuti, pa je bolje čovjeku da dadne. A ako ne dadne zekijat, i da ako mu čovjek neće vratiti pare u njegovom terminu, pa odgodi jedno vrijeme davanje zekijata, inša Allah da neće biti odgovoran za to. Jer je davanje zekijata samo po sebi, cilj zekijata i izdavanje zekijata jeste da se pomogne musliman. A ako čovjek pozajmi svoje pare, u svakom slučaju pomogao je koga? Opet muslimane. Pa je opet cilj postignut. Pa čovjek koji mu ne može vratiti, mu ne vrati pare u terminu, ako ne bi dao zekijat, takve pare imaju propis izgubljenog novca. Čovjek, na primjer, ima 10.000 maraka i ostavi ih, zaboravi gdje ih ostavio. Čovjek ima slabo pamćenje. Jedan naš brat kaže mi, Arap,
Kaže, ja imam takvo pamćenje. Kaže, da nema namaza, da kaže na drugom rekiatu, ne znam da li sam prvi klanjao. To nemoguće je, kaže na drugom, da se sjetim da li sam klanjao prvi ili nisam. Jednostavno kaže, šta god da čujem i šta god da kažem nakon par sekundi, kaže, ja sam sve zaboravio. I čovjek imao, na primjer, para i ostavio i zaboravio gdje je ostavio. No, traži, ne može naći. Da li je čovjek dužan da na te pare daje zekijat? Neki kažu kada dobije, neka da za sve što je dobio. Neki kažu kada dobije, neka plati samo za zadnju godinu dana. Postoji spor među islamskim pravnicima. U svakom slučaju, ako ne dadne tu zekijat, nego tek nakon što pregodne, inšallah htjela da nije griješan, jer je te su pare u propisu izgubljenih para. Ili u propisu para koje je neko oteo. Neko ti otme tvoj imetak i nakon 10 godina ga vrati. Nisi dužan davati na njega zekijat. Ta svata para, da bi dao zekijat na nju, ti trebao da imaš te pare u rukama na raspolaganju pa da ih možeš šta? Obrtati. Da ih možeš umnožavati pa da nakon toga daješ zekijat, a ne da zekijat pojede imetak. Zekijat je došao da čisti imetak, nije da ga jede. A u ovom slučaju ovako bi zekijat šta? Pojeo? Pojeo imetak. Kada bi čovjek imao pare, ne zna raditi sa parama i daje ljudima muslimanima šta? Na služenje. Nakon istog vremena naćiš da je on šta? Izgubio svoj imetak. On dao muslimanima da se služe i taj njegov imetak pojeo zekijat. Ovo je pitanje, peto. Imam namjeru da se ženim. Tako je najviše. Ali imam problem. Otac od te cure nije u vjeri kako treba. Ne klanja, pije i tako dalje. Cura koju namjeravamo ženiti je pokrivena. Ali ona kaže da njen babo nikada neće biti za nas. Za naš brak. Jer ne želi da mu se čerka uda pod znacima navoda za vehabiju. I takvih je najviše. Pa ne znamo šta da radimo, jer čovjek ne razumije vjeru kako treba, a čuo sam da nam treba njegova dozvola izvan za brak. Pa pitanje je da li može neko drugi biti mahrem za nju, mahrem, ne mahrem, nego velija. Ovu riječ mahrem treba zamijeniti sa riječi velija. Za nju, jer mahrem može biti i dajđa, ali ne može biti velija dajđa. Ili mora biti baš njen otac. I da li nam znate reći neki izlaz, neki izlazi za ovu situaciju, Allah sam gradio. I vas, inšallah. Prvo, to je hajr što se muslimana hoće oženiti. To je propisano šerijetom i ne treba čekati, ko se može oženiti prije ikindije, ne treba čekati ikindije. Kako rekao Ibn Mesud, kaže da mi žena, kaže umre, kaže posle ikindije, kaže ne bi dočekao akšama bez žene. Jer kaže, ne znam da mi Allah Dželešanu ne bi uzeo život prije akšama i ja sretem Allaha na oženje. A kaže, ja to ne bi volio da sretem Allaha na oženje, jer je poslanik sa osam rekao, oženite se i razmnožavajte se, jer je ženitba moj sunnet, a ko se okrene do moga sunneta nije od mene. Jeste. Pa je nikah i ženitba je sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam. I lijepo je to što brat hoće oženiti curu koja je pokrivena. To je još ljepše u svemu tome. No međutim, to što babo nije za vaš brak, prvo što ne klanja i pije, to je samo po sebi musibet. To je samo po sebi musibet. Ali kada bismo kazali da čovjek koji ne klanja, kada bismo uzeli jedno mišljenje od islamskih učenjaka koji kažu da nije nevjernik, da je musliman koji je teški griješnik i da bi mogao biti njoj velija, on kaže u ovom slučaju nije za koga? Za nas. Misli se za muslimane koji klanjaju i koji praktikuju sunnet, jer oni su danas okarakterisani kao nekakve vehabije. A mi kažemo, mi nismo vehabije, mi smo muslimani. Mi smo muslimani i ne volimo riječ vehabije. Niko od današnje uleme se nije pripisao vehabizmu, nego se svako pripisuje sunizmu, Kur'anu i sunnetu. Ali to su otrcani izrazi kojima hoće, znači, da ukaljaju neku od, znači, islamskih ili udruženja, organizacija ili muslimane općenito. Pa kada čovjek kaže, ja neću udati svoju kćerku za čovjeka muslimana koji praktikuje sunnet, e, kažemo, tu staje i tu prekida tvoj vilajet i nisi više velija, taman da si hađija 10 puta. I taman da si svake večeri na seždi po cijelu noć, ne možeš biti velija, tu se završava, jer ti svojim tim pravom velije hoćeš da nadeseš štetu svojoj kćerci. Pa neš da je udaš za muslimana, nego ćeš je udati tamo za nekakvog muslimana koji je musliman samo po lišoj karti. Pa musliman ako kaže, ja neću nikada udati svoju čerku za takvog muslimana zato što nosi bradu, ili zato što je takav ili takav, nakon toga mi kažemo, ti gubiš to pravo i ne moraš je ni udavati, udat će je neko drugi. Ne može on njoj. On kada bi kazao,
ovaj čovjek ovdje, kada bi kazao, kada bismo kazali da je velija, i kada bi on kazao, nećeš se udati za toga i toga, jer sam ja sa njegovim babom imao davno jedan spor i ne dolazi obzir da se udaš za njega, udaj se za koga hoćeš drugog muslimana, poput njega vjernika, kazali su ne može. No međutim, on joj ovdje brani općenito da se uda za muslimana, vjernika. E kažemo, e zbog toga čina i zbog toga prestupa svoga gubiš pravo da budeš velija. I ne možeš ti njoj ispriječiti da se ona uda za muslimana, to nije tvoje pravo. Ti hoćeš nešto da ispriječiš što je Allah naredio. I da uzmeš jedno osnovno ljudsko pravo. Bolje je da je zabraniš da jede i da ne pije. Wallahi je manji grijeh čovjeku da zabrani svojoj ženi da jede i da ne pije svojih ćerice nego da se uda. Jer je žena potrebnija muža više nego hrane i vode. Jer ti kad joj ne daš da se uda, kao da si ubio, jer si otvorio put da čini nemoral i mnoge druge stvari koje Allah zabrani. A naročito kada kažem ne dam ti da se udaš za muslimana, nego udali se za alkoholičara, za drogiraša, za minđušara i slično tome. Pa je to zulum i to je nepravda. Pa ovdje, ako njen babo tako otvoreno kaže nećeš, onda babo gubi pravo na to i neka se nađe neko od učenika ko će udati tu djevojku za tebe, inšallah teala, da nema smetnje i nije dovoljan babi, nije potreban babi nizom. Ako on se tako ponaša. Ako je rekao ne možeš ti, samo ti, drugi može, onda ne možeš. No, međutim, ako je rekao općenito, ne može musliman, i ako bi imao i prema drugim muslimanima, vjernicima, isti tretman, onda će se udati njegova kćerka bez njegove dozvole, njegovog izuna, naći se neko od učenih ko će joj biti velija i ko će je udati. To je izlaz iz situacije, inšallah. Assalamu alaikum. Dragi brate, u posljednje vrijeme dolazimo dosta u konfuziju. Je li u kontradiktornost, nedoumicu. Koga slušati i čije kasete da dijelimo, od kojih daja, pa vas ovim želimo pitati koje nam daje, preporučujete da slušamo i čije kasete da dijelimo fisebilillah. Da li da i dalje dijelimo kasete od Hafiza Bugarija, Šukrije Ramića i Zuhdija Dilovića da vas Allah nagradi. Draže bi mi bilo da je ovo pitanje postavljeno bez imena, bez spominjanja imena. Jer se može cilj postići bez spominjanja imena. Sigurno je da u Bosni dolaze daje različitih profila i različitih poznavanja šerijatskih propisa i različitih menheđa. To je jasno i to je relativno bilo za očekivati, jer ljudi uče jedni u Saudiji, jedni u Jordanu, jedni u Egiptu. Neki odu pa završe negdje u Evropi, na nekim fakultetima i slično tome. Pa ljudi dođu, učili od različitih profesora i naučili različite pristupe određenim pitanjima. I potpuno je, znači, relativno očekivati, znači, razilaženje. U svakom slučaju savjetujem braći da slušaju onoga kojim potkrepljuje mišljenja iz Kur'ana i Sunneta. Kaže Allah, kaže poslanik, kaže ashabi. Da ne bude bilo stanje, društvo, ljudi, okolnosti, lijevo, desno, sve samo da se izbjegne propis. Mi ne kažemo da u šerijetu okolnost nema svoje mjesto. Ima. Da ljudi i društvo nemaju svoje mjesto. Imaju. A ne možemo mi zbog ljudi i zbog društva uvijek mijenjati propise i vikati pa stanje, pa hal, pa kako ćemo, pa šta ćemo, pa lijevo, pa desno. To je u iznimnim situacijama se kaže zbog da se ne desi veće zlo i slično tome kada je procjena sigurna u tome, onda se znači uzme pa se ponekad zaustavi jedan propis da se ne učini kao što je Omar radijallahu anhu zaustavio propis osjetanja ruke u godini gladi. Kada su ljudi pojavila se krađa, pa ljudi gladni kradu, pa je zaustavio to malo. I slično tome, to su iznimne situacije. Ne možemo mi na osnovu toga, jer ako tako budemo gledali i rezervovali stvari, onda ćemo svaki šerijatski propis naći gdje ćemo ga zaustaviti da kažemo stani, pa ne može zbog, zato što se onaj tamo iza brda ljuti ili gleda će to poprijeku i slično tome. Pa se znači trebaju birati daje koje govore po Koranu i Sunnetu. Takvi je danas daja po Bosni. Dosta, to svako od onih koji su imalo razumjeno vjere mogu služiti. Ko priča po onome, no međutim da čovjek izide tijelo predavanja, ja mislim, ja smatram, ja ovo, ja ono, pa digne sebe iznad i iz islamskih učenjaka i možda iznad sunneta poslanika, to sigurno nije zadovoljavajući menheđ koga ne treba širiti, nego treba čovjek znači slušati onoga koga poziva u Kur'an i sunnet, a ne pristrasnost i slijepo sljeđenje, bilo organizacije, bilo ustanove, bilo i šehhul islama Ibn Tejmije, bilo Ibnul Kajima, bilo imama Ahmeda, bilo Ebu Hanife, bilo koga od učenjaka. Neka poziva Kur'anu i sunnetu, inšallahu ta'ala, on je na pravom putu i to je znači mjerilo koga se čovjek treba držati. Allahu ta'ala alam, sallallahu ala nabina Muhammedu.
قال عليه الصلاة والسلام.